Da li znate da je gospod Škrpjela vještačko ostrvo? Prema narodnom predanju, razlog za podizanje crkve je bio što su na morskoj hridi peraški ribari pronašli ikonu Bogorodice sa Hristom. Ostrvce je formirano nasipanjem kamenja i potapanjem starih brodova natovarenih kamenjem oko Škrpjele, odnosno hridi. Pošto je ostrvo nastalo vještačkim putem, pa je postojala opasnost da ono prirodnim putem nestane, u Perastu je nastao običaj koji se održao do danas. Svakog 22. juna tokom vjerske procesije oko ostrva se nasipa kamenje. Na mjestu starije građevine 1630. godine podignuta je današnja crkva. U Gospi od Škrpjela, kao zaštitnici pomoraca i ribara, nalaze se srebrne pločice sa reljefnim prikazima bokeljskih jedrenjaka, koje ovo posvećeno mjesto treba da štiti od vremenskih nepogoda. Crkva je bogata dijelima barokne umjetnosti, u kojoj se nalaze značajni radovi slikara Tripa Kokolje, Lovra Dobričevića i skulptora Antonija Kapelana iz Genove.